Košarkaši Novog Pazara pobedili su Sarajevske Sparse 88-86 po četvrtinama 13-19, 25-17, 23-27 i 27-23 u utakmici devetog kola regionalne ABA2 lige. Izabranik je Olivera Popovića već u nedelju očekuje nastavak borbi za bodove u Košarkaškoj ligi Srbije, a u Pendik stiže ekipa Dinamika. Pred oko 800 gledalaca u dvorani Pendik, timovi su se smenjivali u vođstvu, a presudne koševe u finišu postigao je Nikola Korać sa linije za slobodna bacanja, a Nedim Buze je trojkom u zvuk sirene samo uspeo da ublaži poraz hrabrih Sparsa. Domaćina su predvodili Aleksandar Todorović sa 22 poena i Korać sa 14 poena, 7 skokova i 12 asistencija. Po 14 poena za pobedničku ekipu postigli su još Milan Vulić i Michael Mallory, a 11 je dodao Tarik Brunčević. Trebala je ova utakmica da se završi malo lakše po nas, ali naša odbrana nije bila na najvišem mogućem nivou. Ali svaka pobeda je jako bitna za nas, pogotovo kući. Okrećamo se sljedećoj utakmici ekipi Dinamika isto kod kuće i nadam se da će navijači doći u što većem broju. Na tabeli mesto Sparsa uopšte nije realno. Verujte, oni su ekipa koja je posljednji 3-4 utakmice igraju egal sa svima, sa dobrim protivnicima igraju egal. Fizički su veoma dobri, mnogo više od nas, posaji su veći na svim pozicijama. Došlo da stavit će nam maksimalno, jednostavno, ako dobiju dobro je, ako izgube, niko nije ni očekivao. Mi smo ušli nervozno što se tiče napada u ovu utakmicu, nesigurno, maksimalno i u trećoj četvrtini gdje smo se odlepili na 8 razlike, gdje je trebalo dovršiti utakmicu da budemo makar u prednosti 10-15 razlike pri tu četvrtoj četvrtini, smo došli do jednog pada prvenstveno u odbrani, dekoncentracije u odbrani, da nismo koristili te male faulove, nismo izašli iz bonusa, oni su pogodili neke šutere i našom greškom definitivno smo ih vratili u život. Biće ovakvih utakmica, još dobro je dobijati ovakvu utakmicu, danas nismo bili na nivou što tiče napada. Sparsi su imali veliki problem s faulovima, pa su utakmicu završili samo sa četvoricom igrača na parketu. Najefikasniji kod gostiju bio je Nedim Buza sa 16 poena, koš manje uz 11 skokova upisao je Kenan Kamenjaš, dok je Sandi Grubelić ubacio 10 poena. Prvo čestitam ekipi Pazara na zasluženoj pobjedi. Mi smo se borili, znali smo sve od sebe, međutim, eto izgleda nije to bilo dovoljno za prvu pobjedu. Mislim da je presudilo, znači u ključnim momentima neke naše naivne, glupe poteze koje smo pravili, prije svega u odbrani, gdje smo imamo plus 9 i za minutu izgubimo. Pet igrača je ispalo zbog pet penala, što ja ne pamtim, to zaista dugo i radim ovo i vodimo, tako da ne znam, ne mogu se sjetiti to, tako da smo tako završili sa 4 igrača. Pazar je osmi na tabeli sa 4 dobijena i 5 izgubljenih mečeva. Sparsi su na posljednjem 12. mjestu sa svih 9 poraza. Novopazarci će u sljedećem kolu gostovati MZT u Skoplju, a Sparsi će dočekati ekipu Lovćena 1947 sa Cetinja. Pre toga, u nedelju od 18 časova u Pendik stiže Dinamika.